Beseda o obasjanju Hristovom. Ustani ti koji spavaš i vaskrsni iz mrtvijeh i obasjaće te Hristos. Efesima 5.14. Sveti apostol Pavle, slično svima drugim apostolima i svetiteljima hrišćanskim, sve što uči druge, uči po sobstvenom svom iskustvu. Jer vera Hristova je iskustvo, opit, a ne teorija i ljudsko mudrovanje. I Pavle je ležao kao duhovno uspavan i bio je duhom mrtav, dok god se protivio veri hrišćanskoj. No on se probudio i ustao i duhom vaskrsno i bio obasjan Hristom. On zna sebe iz vremena kad je duhom spavao, pa onda iz vremena kad se probudio, pa kad je ustao, pa kad je duhom vaskrsnuo, pa kad je bio obasjan Hristom. Ono što zna o sebi kao hrišćaninu, on savjetuje i drugima. Kao apostol, on vidi sebe u svetlosti velikoj i veruje da i svi drugi ljudi, ako hoće, mogu biti tako svjetli kao on. Svetlost nije njihova, nego Hristova. Njegova je samo ljubav prema toj svetlosti. No, obasjanje Hristom potrebno je čovjeku na početku kao i na kraju. Jer bez Hristova obasjanja čovjek se ne može ni probuditi, ni ustati, ni vaskrsnuti iz mrtvih, kao što posle ne može sam sobom ni živjeti u veri, ni umrijeti u nadi. Hristos je potreban na početku, kao i na kraju. Kao što je davljenom detetu potrebna ruka roditeljska i da ga izvadi iz vode i da ga posle vodi po suhoj zemlji, čuvajući ga da se opet ne utopi, tako je i Hristos Gospod potreban davljenima u vodama greha. I sam apostol dobio je obasjanje Hristovo na početku na putu za Damask, pa ga je opet dobio posle. Prvo obasjanje je obraćanje ka Hristu, a drugo utvrđivanje sebe u Hristu. Prvo obasjanje mi svi dobijamo kroz krštenje, a potom je kroz veru i ispunjavanje zapovesti Gospodnjih. Svi oni pak koji nemaju obasjanja Hristova ili su ga imali pa izgubili, jesu kao uspavani, kao mrtvi. O Gospode blagi, probudi nas, digni nas, vaskrsni nas, jer nijedno od ovoga mi ne možemo bez tebe. Tebi slava i hvala vavek. Amin. Ohridski prolog, sveti vladika Nikolaje.